Sarajevo, simbol otpora svim oblicima fašizma. 6. april, dan grada Sarajeva, 79 godina od sloma fašističke okupacije i 32 godine od početka četverogodišnje opsade. Dodijeljene 6. aprilske nagrade za nauku i umjetnost Branislavi Perunčić-Draženović, Udruženju Renesansa za oblast zdravstva i socijalnu zaštitu. Desetine hiljada Mađara na ulicama Budimpešte protive se premijeru Viktoru Orbanu. Dobro veče, pratite Treći dnevnik. Sarajevo i njegovi aprili, koji su mu u decenijama određivali sudbinu, pravac i u konačnici od njega stvorili simbol otpora svim oblicima fašizma. Rušeno, pokoravano, a ne pokoreno. Šesti april dan je grada Sarajeva. 1941. prvi put bombardovano. 1945. oslobođeno od fašističke okupacije u Drugom svjetskom ratu. April je mjesec u kojem je počela najduža opsada u istoriji jednog grada. Odavanjem počasti i polaganjem cvijeća na spomen obilježjima i jutros je počelo obilježavanje najvažnijeg datuma u istoriji Sarajeva, ali i datuma od nemjerljivog značaja za Bosnu i Hercegovinu. Slavilo se 6. aprila 1945. na ulicama Sarajeva, nakon što su zajedničkom borbom svih bosansko-hercegovačkih naroda partizanske jedinice pod vođstvom Tita oslobodile grad. 47 godina kasnije, 6. aprila 1992. godine, kada je Bosna i Hercegovina potvrdila status nezavisne i međunarodno priznate države, Sarajevo je ponovo postalo meta terora i mržnje. U do tada neviđenoj opsadi koja je trajala 1425 dana, oko 350.000 stanovnika bilo je izloženo svakodnevnoj vatri pripadnika nekadašnje JNA i paravojnih formacija, a kasnije pripadnika Vojske Republike Srpske i skoro svih vrsta naoružanja sa položaja smještenih na okolnim brdima. Za 4 godine poginuo je 11.541 građanin Sarajeva, a među njima 1601 dijete. Među njima i 9-godišnji sin Feride Hodžić, čiji je život odnijela granata bačena na dječije igralište. 7 mjeseci ranije na ratištu je poginuo i Feridin suprug. Zbog toga je za nju svaki april podsjetnik. On je ušao meni u kuću. Ja sam samo rekla, haj sin, ostani kod braca, spavaju, a ja idem veš da isperem u podrumu. Samo što, kaže, mama, haj, kaže, ti mene zovni. Kad ja onaj, kad ti stjeneš siš. Samo što sam ja sišla dole, granata je pala, ja sam odmah znala to je to. Vidim srce mu kuca, ali sve nema. Ja samo vičem, voste, voste, čini mi se, eto, ono, kao, a vidla sam da nema ništa od toga. Feridinog sina, ali i svih drugih žrtava izgubljenih tokom opsade Sarajeva, prisjetile su se delegacije svih nivoa vlasti naše zemlje, predvođene članovima predsjedništva Željkom Komšićem i Denisom Bećirovićem. Poruka univerzalna. Kultura sjećanja je čuvanje dostojanstva svih koji su odbrani od 42. do 45. ali i od 92. do 95. dali svoje živote. Sarajevo je grad koji je od 1992. do 1995. godine za vrijeme brutalne agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu preživjelo najdužu opsadu u modernoj historiji čovječanstva, ali i opstalo. I danas je i dalje moderan, evropski, kozmopolitski grad. Naša obaveza je da čuvamo istinu o Sarajevu, istinu o počinjenom genocidu u Srebrenici, istinu o cijeloj Bosni i Hercegovini. Nažalost, u regionu imamo i onih koji ne čuvaju istinu, već šire obmane i laži. Jedan od takvih je i predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. On zadnjih sedmica spušta se na nivo ispod civilizacijskih vrijednosti. Da sjećanje i učenje o prošlosti nema alternativu, poručili su i predstavnici kantonalnog nivoa vlasti. Uvijek trebamo da imamo na umu da fašizam nije pobjeđen, da nikada neće biti pobjeđen i da je dužnost svih nas
u društvu, bilo šta da radimo, da budemo spremni da onog trenutka kada počne da tinja ili u našem društvu ili negdje u regionu, da uvijek ukažemo na to jer se jako taj požar brzo širi. Naše Sarajevo je tokom svoje dugogodišnje historije imalo mnogo teških trenutaka. Juče smo obilježili početak opsade grada Sarajeva stazom sjećanja. Prilika je ovo i da se zahvalimo svima onima koji su svoje živote dali i utkali da bi mi danas živjeli slobodu. Da bi živjeli u slobodarskom, antifašističkom, prekrasnom Sarajevu. One koji su u opsadi Sarajeva izgubili svoje najmilije, ali i sami bili žrtve, posebno zabrinjava činjenica da domaće pravosuđe, uprkos dovoljnom broju dokaza, nema optužnica ni presuda za teroriziranje Sarajeva i ubistva civila. Ono što boli žrtve u ovom momentu i svih ovih godina, što tužilaštvo Bosne i Hercegovine ne radi svoj posao. Imamo na desetine iskaza žrtava, na desetine pisanih iskaza, na desetine svjedočenja za konkretna imena, međutim, mi do danas nemamo apsolutno nijednu podignutu optužnicu. Čak nemamo ni osumnjičeni, znate. Naše rane su još uvijek otvorene. Imaju neke stvari koje mogu da ih na neki način zaliječe, ali izliječiti ne postoji ništa na ovom svijetu. Pa eto jedan stvar i ono što je moglo možda na neki način da još dodatno zaliječi je kažnjavanje odgovorni i oni koji su činili zločine. 6. april nije samo još jedan datum u kalendaru, poručili su okupljeni. To je prilika da se oda počast prošlosti, slavi sadašnjost, ali i sanja o ljepšoj budućnosti. Sarajevu s ljubavlju. Naziv je defilea koji su povodom Dana Sarajeva priredili članovi kulturno-umjetničkih društava Baščaršija, Lola i Proleter. Nastup za pamćenje počeo je ispred Sebilja uz pauzu kod katedrale. Članovi društava odjeveni u razne narodne nošnje, praćeni pogledima brojnih prolaznika uz muziku i igru, defile su završili ispred vječne vatre. Obilježavanje Dana grada Sarajeva zaokruženo je svečanom sjednicom gradskog vijeća na kojoj se dodjeljuju različita priznanja, a među njima i najveće 6. aprilska nagrada. Vijećnica je ugostila i proslavila brojne pojedince i kolektive čiji su uspjesi i ostvarenja vrijedni svake pažnje. Ovogodišnju pojedinačnu 6. aprilsku nagradu dobila je Branislava Peruničić-Draženović, profesor emeritus elektrotehničkog fakulteta u Sarajevu te članica Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine. Njen doprinos u oblasti nauke i obrazovanja direktno se odražava na ukupan razvoj društva i grada. Čini mi veliku radost, posebno što sam ovu nagradu dobila u Sarajevu i od Sarajeva. To je moj voljeni grad i velika ljubav. U Sarajevu sam provela svoj radni vek. Imala sam priliku da budem pospatrač i učesnik pretvaranja grada u jedan od najvećih industrijskih centara bivše Jugoslavije. To je usmjerilo moj život u kojem sam se bavila naukom i obrazovanjem u tri organizacije kojima želim da se od danas ovako zahvalim. A kolektivnu 6. aprilsku nagradu dobilo je Udruženje Renesansa za oblast zdravstva i socijalne zaštite. Renesansa je posvećena osobama oboljelim i liječenim od karcinoma dojke. Udruženje radi aktivno od 1999. godine na pružanju konkretne podrške ženama, sve sa krajnjim ciljem izmjene zakona u korist kvalitetnije skrbi za onkološke pacijentice. Ovo priznanje preuzimam u ime hiljada žena koje se svake minute, svakoga dana, svakoga trenutka bore za život. 6. aprilska nagrada grada Sarajeva je dodatni motiv i podstrek da i u budućnosti radimo sve što možemo, da život oboljelih žena podignemo na viši nivo, uljepšamo, obogatimo, animiramo sistem da radi bolje, jače i pravednije. Dodijeljena su i ostala važna priznanja grada, plaketa Sarajevska pahuljica, nagrada Graham Bamford. Sve ove titule teže prepoznati izvrsnost među različitim generacijama i u svim sferama ljudske djelatnosti. Vođene su tezom da ulaganje obećava prosperitet, stoga je željeni rezultat biti motivacijom za daljnjim ostvarenjima koja će ostati trajno upisana u historiju Bosne i Hercegovine. Svijet.
Desetine hiljada Mađara izašlo je na ulice Budimpešte u znak protesta protiv vlasti i premijera Viktora Orbana. Uzvikujući "Orbane, daj ostavku, mi se ne bojimo", prošetali su od centra do zgrade parlamenta. Demonstracije je predvodio Peter Magyar, koji planira pokrenuti i vlastitu stranku, te suprotstaviti se Orbanu i stranci Fidesz. Mađarskom narodu je dosta korumpirane vlade, a sada dolazi promjena. Vratit ćemo kontrolu i moć. Pravi razlog za ove demonstracije nije Peter Magyar, već stotine hiljada ljudi koji očajnički pokušavaju nešto promijeniti u Mađarskoj. Izraelski rat u pojasu Gaze je izdaja čovječanstva, ocijenio je Martin Griffiths, zamjenik generalnog sekretara UN-a za humanitarna pitanja i hitnu pomoć. Napadi ne jenjavaju, a stanovnici pojasa Gaze suočavaju se sa gladi koju je stvorio ljudski faktor, Izrael koji ograničava dostavu humanitarne pomoći. Prošlo je skoro 6 mjeseci od početka izraelskih napada na pojas Gaze koji su uslijedili nakon napada Hamasa na Izrael. U brutalnom ratu ubijeno je više od 33.000 Palestinaca, većinom žena i djece. Veliki dijelovi pojasa Gaze potpuno su uništeni. Ovdje gdje se sada nalazimo, nekada je bila bolnica Es-Šifa. Bolnice bi uvijek trebale biti mjesta koja pružaju sigurnost, zaštitu, mjesta liječenja. Šifa je doslovno postala groblje. Još ima tijela u dvorištu, zgrade su potpuno uništene. Nema izgleda da ponovno postane funkcionalna bolnica. Nakon 6 mjeseci sukoba Izrael tvrdi da je ubio hiljade Hamasovih boraca te uništio veliki dio Hamasove infrastrukture, tačnije tunela ispod Gaze. Humanitarna situacija u malenoj palestinskoj enklavi je katastrofalna. Situacija je veoma teška, suprug i ja trčimo po humanitarnu pomoć da možemo preživjeti. Izlažemo svoje živote opasnosti. Ko ne pogine u bombardiranju, pogine kad krene po brašinu ili humanitarnu pomoć. Nema života, život je postao nemoguć. Mali dio pomoći stanovnicima Gaze stiže iz zraka, a Izrael je nakon međunarodnog pritiska i bijesa zbog ubistva 7 humanitarnih radnika i izgladnjivanja stanovnika Gaze dozvolio ulazak ograničenih količina pomoći. Prema prvim informacijama, 3 kamiona su prešla granični prijelaz Erez. Humanitarne agencije upozoravaju, zalihe nisu ni izbliza dovoljne da bi spriječile glad. Kada se zatvore vrata humanitarnoj pomoći, otvaraju se vrata gladi. Više od 1 milijun ljudi suočeno je s katastrofalnom glađu. Djeca umiru zbog nedostatka hrane i vode. To je neshvatljivo i može se izbjeći. Ništa ne može opravdati kolektivno kažnjavanje palestinskog naroda. Najmanje 28 djece umrlo je u Gazi od 1. aprila od neuhranjenosti i dehidracije, prenosi Kancelarija UN-a za koordinaciju humanitarnih aktivnosti. Procjenjuje se da je na sjeveru pojasa Gaze više od 50.000 djece mlađe od 5 godina akutno neuhranjeno. Nema brašna, hrane, pića, novca. Život je postao bijedan. I dok se sukobi u pojasu Gaze nastavljaju, a humanitarna situacija postaje sve gora, u Kairu, uz prisustvo predstavnika Sjedinjenih Država, nastavak pregovora o primirju i oslobađanju talaca. Američki predsjednik Joe Biden, koji je pod sve većim pritiskom da obustavi isporuku oružja Izraelu, prenio je izraelskom premijeru Benjaminu Netanjahu tokom razgovora u četvrtak da ohrabri svoje pregovarače kako bi dogovor između Izraelaca i Hamasa mogao biti postignut što je prije moguće. Sport. Danas su igrane 2 utakmice 25. kola fudbalske lige Bosne i Hercegovine. Posušje i Tuzla City su remizirali 1-1. Na stadionu Asim Ferhatović Hase Sarajevo je savladalo Igman rezultatom 3-2. Preostali mečevi na rasporedu su sutra i u ponedjeljak, a sastaju se Sloga Željezničar, Velež Borac, Široki Brijeg Gošk i Zrinski Zvijezda 09. Pred kraj dnevnika o vremenu. Sutra u našoj zemlji sunčano vrijeme. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od 10 do 16, dnevna od 22 do 28, lokalno na sjeveru zemlje do 30 stepeni. Toliko u dnevniku. Želimo vam ugodnu noć.